prvih 9 mjeseci ostvareno je tek 59% prihoda, dok je u septembru s polaskom djece u školu to bilo 79%. Mićo Rokvić, direktor Autotransporta AD Prijedor, ističe da su najveći pad prihoda direktno imali putnički saobraćaj i usluge na autobuskoj stanici. Ali evo, nadamo se da će sa početkom školske godine, septembar je to već pokazao, da će se prihodi pojačati. I tu imamo određene dodatne troškove u smislu organizacije nastave na jedan novi način, gdje sada imamo dvije, nastava se organizuje znači u dvije smjene, međutim u svakoj smjeni imamo po dvije grupe učenika, tako to faktički ispada da se radi o 4 smjene, zbog čega smo prinuđeni da uvodimo neke nove polaske, recimo povratak i dolazak učenika u 10 sati u školu i škole, što do sada nije bio slučaj, tako da na svim linijama koje održavamo imamo potrebu za dodatnim polascima, što naravno prouzrokuje dodatne troškove. Imamo isti broj učenika, ali dodatne kilometre koje prelazimo, kaže Rokvić, ističe da su kao gradska firma koja je 100% u vlasništvu grada u obavezi da prihvate liniju od koje je neki privatni prevoznik odustao zbog nerentabilnosti, kako bi oni koji žive na tom području mogli doći na posao i u školu, a konkretno riječ je o linijama prema Karanu, Brezičanima, Volaru, Bišćanima. I to su dodatni troškovi, pa računaju da bi u saradnji s gradom trebali obezbijediti sredstva kojim će pokriti manjak. U prethodnom periodu, osim od grada, imali su i pomoć od vlade Republike Srpske. Imali smo pomoć od strane vlade Republike Srpske iz Fonda solidarnosti, gdje smo dobili za mjesec mart uplaćene doprinose za sve radnike i za mjesec april i mjesec maj minimalne plate i doprinose na te minimalne plate. Grad je također značajno pomogao. Imali smo u tri navrata jednokratnu finansijsku pomoć koja nam je omogućila tekuću likvidnost, tako da u ovako teškoj situaciji, kad imamo samo 60% prihoda u prvi 9 mjeseci, bez te pomoći ne bi mogli funkcionisati, ne bi mogli obezbijediti normalne uslove za rad. Pomoć od grada u autotransportu očekuju i u narednom periodu kroz rebalans budžeta. Rokvić napominje da je zadovoljan onim što su do sad dobili, ali podsjeća da je prevoz putnika jedna od najugroženijih privrednih grana pandemijom virusa korona. Autotransport trenutno zapošljava 71 radnika i nije bilo otpuštanja zaposlenih, provode i sve naložene epidemiološke mjere i redovnu dezinfekciju vozila i autobuske stanice.